Kultura treba podršku nadležnih jer Banja Luka i mladi imaju mnogo toga da ponude, kaže ministar Rajčević koji je posjetio studentsko pozorište Banja Luka i sa pozorišnim režiserom Aleksandrom Pejakovićem i članovima ovoga pozorišta razgovarao o novoj 45. pozorišnoj sezoni i aktivnostima u vezi sa pripremama 5. festivala studentskog pozorišta Kestenburg. Ja mislim da ovo pozorište zaslužuje da mu se pruži podrška, ova mlada lica svakako da zaslužuju da imaju podršku sa najviših instanci i mislim da smo to danas uspjeli da kroz ovaj jedan razgovor, dakle da obezbijedimo, mi smo svakako tu koji ministarstvo, ja lično, da podržimo i sve inicijative i sve poduhvate ovog pozorišta, obzirom da oni imaju vrlo bogatu dakle karijeru u smislu i nastupa i na stranim scenama. Evo danas imamo prilike da čujem da su bili i u Južnoj Koreji, očekuju ih vjerojatno put iz Sjedinjene Američke Države i to je svakako jedan vid promocije naše domaće kulture i studentskog stvaralaštva. Ministarstvo i dalje stoji na raspolaganju i sigurno je da ćemo u nekom narednom periodu da podržimo sve inicijative koje dolaze od strane u pozorište. Iz studentskog pozorišta Banja Luka zahvalim se što će ministarstvo pomoći realizaciju opremanja gledališta novim stolicama, zbog čega nova sezona i nosi naziv Stolica. Za sada projekat koji ćemo da realizujemo u budućnosti, to je dakle da opremimo ovo gledalište sa novim stolicama, zato nam ova nova sezona i nosi naziv Stolica i tu će nam također ministarstvo pomoći, a ovo dakle kad je u pitanju festival Kestenburg, u zavisnosti od epidemiološke situacije također ćemo biti dalje u nekoj vrsti komunikacije, saradnje da pokušamo da to zaista organizujemo na svjetskom nivou. Ono što studentsko pozorište već godinama nudi jeste promocija kulture u našem gradu, ali i šire, kako u našoj regiji, tako i u svijetu. I mislim da kultura treba jednu podršku naših vlasti generalno, i da, jer Banja Luka i mladi imaju mnogo toga da ponude. Međunarodni festival studentskog pozorišta Kestenburg, koji će krajem novembra biti održan u Banja Luci, prilika je da se poveže što više mladih umjetnika iz cijelog svijeta koji tek traže svoje mjesto pod suncem, poručuju iz ovog pozorišta, odakle se nadaju da im epidemiološka situacija neće pomrsiti konce. Studentsko pozorište Banja Luka ima oko 30 članova koji su aktivni i oko 20 pasivnih koji se uključuju povremeno.